Demokratski front, po svemu sudeći novi opozicioni savez koji će svoju snagu izmjeriti već na izborima najavljenim za kraj septembra. Idejni tvorci novog, kako kažu, širokog ujedinjenja su lideri Nove i Pokreta za promjene, Andrija Mandić i Nebojša Medojević, a predvodit će ih vjerovatno nekadašnji crnogorski diplomata Miodrag Lekić. Direktor CEMI-a Zlatko Vujović sumnja u uspjeh novog okupljanja i ulogu Miodraga Lekića. Mandić i Medojević nijesu željeli da predstave detalje saveza, već će to učiniti na sutrašnjoj zajedničkoj preskonferenciji. Nakon što im nije uspio plan da nekadašnjeg visokog crnogorskog zvaničnika i tadašnjeg miljenika vlasti Miodraga Lekića 2008. inaugurišu predsjednika Crne Gore, ovoga ljeta politički dvojac Andrija Mandić i Nebojša Medojević pokušat će da naprave široki opozicioni front i smijene vlast. Demokratski front, kako će se zvati i Ujedinjeni savez, predvodit će upravo profesor na rimskoj La Sapienci Miodrag Lekić. Posljednju rundu razgovora sa bivšim šefom crnogorske diplomatije juče u Rimu obavio je lider Nove, a već danas Mandić je sa kolegom Medojevićem postavio temelje nove opozicione snage, o čemu će javnost obavijestiti na sutrašnjem presu. U saopštenju dostavljeno medijima, dva lidera kažu da je ideja objedinjavanje najšireg antirežimskog fronta koji bi trebalo da obezbijedi poštene i fer uslove za naredne izbore. Zlatko Vujović, predsjednik Upravnog odbora Centra za monitoring i analitičar, nije optimista da će Mandića i Medojevića podržati kolegi iz najjače opozicione partije. SNP ima pojedinačno više mandata nego što imaju Nova i PZP zajedno i teško je zaočekivati da će SNP pristati da podrži kandidata koji nije iz te političke partije na taj način i oni na neki način priznaju da nemaju dovoljno jakog predsjedničkog kandidata. Vujović podsjeća na 2008. i prvi pokušaj opozicije da se ujedini predvođena istom nestranačkom ličnošću. Tada su, kaže, šanse za uspjeh bile veće. Iz prostog razloga što su tri najjače opozicione političke partije bile približno iste snage po broju mandata, odnosno po podršci birača. Ujedinjena opozicija, smatra Vujović, nije garant uspjeha. Najbolje o tome govori formiranje podgoričke vlasti. Gdje gradonačelnik Mugoša vrši vlast uz podršku dva odbornika koja su izabrana sa liste opozicije. Naš sagovornik smatra da nije pravi trenutak za scenario svi protiv jednog, odnosno opozicija protiv DPS-a. Čini mu se da, kako kaže, jednom dijelu opozicionih partija 2000-ta i smjena vlasti u Srbiji ostaje ideja vodilja političkog djelovanja. Jedino kad imamo situaciju kao što je recimo u Srbiji bilo, gdje imate jednu zajedničkog neprijatelja, uslovno rečeno, i njegovo skidanje sa vlasti je važnije nego od toga ko će doći na vlast. Međutim, ipak Crna Gora je zemlja koja je počela pregovore o ulasku u Evropsku uniju i teško se može napraviti neka paralela sa Miloševićem i 2000. godinom. Predsjednik Upravnog odbora CEMI-a ne vjeruje da bi se istaknute nevladine organizacije mogle naći u Demokratskom frontu. Razlog je jednostavan. Strani donatori nijesu spremni da dijele novac nevladinim organizacijama koje se bore za vlast. To znači da su one prešle granicu koja razdvaja nevladine organizacije i opozicione partije. Najveći broj donatora koja je finansirio dominantno nevladine organizacije u Crnoj Gori nije spreman da finansira one nevladine organizacije koje se bore za vlast. Ko će biti dio Demokratskog fronta i kakav program nudi, saznaćemo sutra nakon što se, kako je najavljeno, glavni akteri opozicionog saveza i zvanično obrate javnosti.